Pored mene sede dva lekara specijaliste interne medicine koji su sada već jedna stepenica više. Doktor Srđan Spasić je završio staž subspecijalistički u Beogradu, položio ispit i odbranio rad, stekao zvanje kardiologa, tako da sada Pirotska bolnica ima zvanično kardiologa posle jednog perioda do skoro možda 30 godina. Mislim da je zadnji kardiolog bio doktor Kajema u našim redovima davne neke 90. i 95. godine. S moje, znači, druge strane je koleginica Violeta Mijalković-Spasić, specijalista interne medicine. Završila je kruženje, kako se stručno kaže, položila sve kolokvijume i sada ostaje samo završni ispit i odbrana rada, što nije do nje veća stvar medicinskog fakulteta u Nišu i trenutne situacije. Po završetku i zakazivanju okupljenju komisije dobit ćemo u najkraćem mogućem roku, ja se nadam već krajem roka, početkom septembra, još jednog kardiologa i na taj način možemo da zatvorimo jednu priču, odnosno da Pirotska bolnica na svom odseku za kardiologiju ima dva kardiologa i da koronarna jedinica bude pokrivena sa dva kardiologa. Inače, kolege rade najsavremenije terapije kod infarkta miokarda, ali nije stvar samo u terapiji. Nama, odnosno ljudima, je bitna i blagovremena i adekvatna dijagnoza. Iz tog razloga je naš kabinet za funkcionalnu dijagnostiku kompletiran trakom za funkcionalno ispitivanje kardiovaskularnog sistema, te pored holtera pritiska, holtera EKG-a, ultrazvuka srca, sada možemo da stavimo tačku na i i da kompletiramo kompletnu funkcionalnu dijagnostiku. Prethodni aparat koji smo posedovali je star više od 20 godina. Sve to povlači probleme koje smo imali, česte kvarove, nemogućnost nabavke rezervnih delova, nemogućnost nabavke servisera, jer vi svi znate da čim pređu 10 godine u medicinsku opremu, teško da ko servisira, odnosno ne postoje ovlašteni serviseri, a na zapadu čak i posle 5 godina se oprema zanavlja. Mi sad imamo najsavremeniji aparat koji će, nadam se, koristiti kolegama da lakše dođe do dijagnostike, a samim tim građanima Pirota, Pirotskog okruga i korisnicima zdravstvene usluge omogućiti da u svom gradu imaju jednu savremenu dijagnostiku, pravovremenu dijagnostiku koja će verovatno njima mnogo značiti. Oprema je nabavljena zahvaljujući Ministarstvu zdravlja i sredstvima koje je predelilo Ministarstvo zdravlja i saglasnošću Komisije Ministarstva zdravlja za nabavku prioritetne medicinske opreme, vrednost oko 4,5 miliona dinara.